10 godina nije osvojio ništa. Ne da ih šprdam, sad ih ne šprdam. Ništa, 10 godina klub koji ima renome, koji ima brend, bon. Znaš šta je želja, bon, ljudi. Na stranu zajebancija između navijača. Ljudi igrali, bon, polufinale Lige Evrope, ba. Šta je vama, ba? Polufinale. Da su prošli video, to on igrali s Realom u finalu. Sarajevo igralo s Manchesterom, Kusisijem, Anderlechtom. Ne mogu još da se sjetim s kime nije igralo. Tad ćeš ti dođete Simi Hani i dobijete 5-1. Šta imaš ti više pričat tu? Željo 10 godina ništa živo nije osvojio. I to navijač davno trebalo zapaliti stadion, upravo sve živo. Šta će to? Prilagodili se da budu četvrti, peti, to je porazno. Vjerujte mi da je Partizan, Zvijezda 10 godina da nije ustuće. 2-3 godine da nisu nešto zapalili bi Marakanu, sve bi zapalili. Pa kako ne radim ja svaki dan. Više nek ti vjerujem. Pa ima i Sarajevo, Erane i para, evo, došao je taj kanom, neki Mirvić. Pa mislio sam će Duda velike promjene napraviti, ali ja lično mislim da Duda nije ni kriv. Ne možeš, Eran, Sarajevo dovelo sve slobodne igrače, Erane, a sama riječ ti govori čim si slobodan, činjenica u stvari. Čim si slobodan znači nisi ti nikom zanimljiv. Neće da odriješe kesu i to ti je to. Došao Mirvić i on da ovdje opere pare i eto to. To vam je to, Burazer, staćete Varešanović, nosi igru. Suljić i oni, ban ljudi. Taj Varešanović da je mogao neđe igrati, igrao bi on. Ne bi on iz Liverpoola dolazio vamo. Već stari mu namjestio gore. Ne može on nigdje igrati, vjerujte. Pa nije preko noći, jebi ga. Nije preko noći, ali eto, hajde vidit ćemo to, neću, pitaju me. Ma, kakav gigant. Njega kad vidim, Jerane, dođem da se ubijem mojim djece. Eto, tog Molalča ja kad vidim, ne ono navijački, nemam ja to, ja volim pa faliti, sve što ima ukusa i stila. Kad vidim tu seljačnu neandertalca i to bahato ponašanje, ja mogu razumjeti da može bahat biti pokojni Ivica Osim. I ono što on uradi i u šali, ovako to ima i stila i može proći jer je to velikan. A onaj mazga jedna skače gore po garaži, nervozan majmun, to meni je rane. Šta je on gdje napravio? Pa to su naša posla, evo Željo sada slučajno došao, ne znam što će biti prvi, ima Zrinski još 3 utakmice, pobjedi 2 prvije. Sticajem okolnosti je Željo prvi, vidit ćemo na kraju. Nije to, Burazer, leto, ako ti misliš. Ma to je meni što ljudi ne mogu prepoznat, pa nešto što ne ide u životu. Moraš, biti ličnost da bi mogu raditi. Ibrahimović je mangup i radi, ono i to mu stoji, ima stila i to ljudi podržavaju, znaš. Imaš ti veličine koji mogu reći, ajde jebi materi, to ljudi kažu okej. To je rekao Ivica Osim, lupam, to su veličine. Tad će Mulal, šta je u životu on napravio? On kopira nešto. A ja. Pa naravno, i McGregoru se, bravo, dobro spoređenje napravio. McGregoru se more onaj bahatizam. Izgleda simpatično, mora ga neko voliti ili ne voliti.
Šta si ti ba u životu napravio da se ponašaš majmunčić, onako skačeš po garaži gore s onim pekićem, divlja onda, šta ti je majmune, sjedi, ide tamo s navijačima, navija i psuje i nisi ti ta jarane, pa. Pa je, šta će, evo, mi smo jarane unazađeni. Vico unazadio život ovde, za 2 godine napravio kuršluz. Kuršluz je Vico napravio od fudbala. Znači, ja sam to, tad sam ja bio na Facebooku, ja sam to prozvao ko državni udar. Ja garantujem i stojim iza toga da je ono bio državni udar. Tad će ispraznio stadione, ubio ljudima moral. Naređenje bilo, to je Dodikovo naređenje. Vico, bude li borac dao go regularan, jebač ti majku. To ja sad malo ovako, ono. Svaki go borac dao iz opsajda, iz penala nepostojeći da iritira građane. To su metode. Znam da Tuzla osvaja Allahom. Ja to znao, nisam o tome pričao, znam da je kupljeno. Eno, ušte na moj Facebook da vam dokažem, eno, pitajte ljudi, ima ovde ljudi, jesam im unaprijed govorio ko će biti u kupu, pa ja znam i gdje su sjedli, kad su dogovarali da ide borcu, onaj Sarajevo kup, a borac na polusezoni, a borcu da će biti šampion. 13 bodova. Čovjek mi javio, ja kam ne zajebaj bir. Eto kao vidiš. Plus, sljedeću sezonu mi rekao, kad bit će ti onaj Zrinski prvak, a onaj Veleš će ti biti na buni sjedli Vico, koje sjed, ne mogu da sjetim, i ja sam preumoran. Ja im napišem, evo ima na Facebooku, evo, ima ovdje sigurno moji Facebookaša, evo ne kažu, djetom ja im napišem 3 mjeseca prije ko će biti šampion, ko će kup uzeti. Eto. Ma namješteno sve, evo sad su mi rekli za ovu Tuzla City. Šta vam je bolan ljude, ovo je strašna ljud država, ba. Strašna država laha. O sve namješteno pomoću. Pa gledali ste 2 godine što ću vam fača govorit, ba. Gledali ste šprdačino 2 godine ću, jebote. Pa najvjerovatnije, ne znam, to, i to ću vidjeti. I javit ću vam, eto. Ma kakva liga, bolan, pa to i oni sve znaju. I onda ubijanim igračima, ba šta će, evo, prazni oni, onaj, stadioni, šta će, nema to. Šta će milijarderi, jeboć. Multimilionir, ako nije milijardir. Šta imaš tu?